U okviru obilježavanja Dana bošnjačke nacionalne zastave sinoć je održana promocija kompleta prvih 20 brojeva časopisa za društveni život i kulturu sandžačkih Bošnjaka Bošnjačka riječ. Cilj ovog časopisa je da vrati bošnjačkom narodu čitav sistem vrijednosti, rekao je narodni poslanik i predsjednik izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džudžević. Povodom obilježavanja 11. maja Dana bošnjačke nacionalne zastave, sinoć je predstavljen komplet prvih 20 brojeva časopisa za društveni život i kulturu sandžačkih Bošnjaka Bošnjačka riječ. Na promociji je govorio Muhedin Fjuljanin, novinar publicista, o značaju ovog jedinstvenog časopisa koji je svojevremeno proglašen za najbolji manjinski list u Republici Srbiji. Fjuljanin je podsjetio da je prvi broj časopisa izašao 2006. godine. Osnivač je Bošnjačko nacionalno vijeće, a izdavač Centar za bošnjačke studije. Prvi urednik časopisa bio je Muhedin Fjuljanin, a trenutno časopis uređuje dr. Redžep Škrijelj. Esad Džudžević, predsjednik izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća, je na promociji rekao da je cilj časopisa vraćanje čitavog sistema vrijednosti bošnjačkom narodu. Mi smo imali jednu lijepu priliku da večeras ovdje porazgovaramo o 20 brojeva časopisa Bošnjačka riječ i naravno pokušali da se igramo malo samom sintagmom Bošnjačka riječ, koliko ona je vrijedila u zadnjih 20 godina, šta je značila za Bošnjake i za one druge koji su nas ocjenjivali i s kojim živimo, i pokušali naravno da izvučemo poentu iz čitave te 20-godišnje priče i u kontekstu obilježavanja 20 godina Bošnjačkog nacionalnog vijeća i u kontekstu izlaska ovog kompleta 20 brojeva časopisa Bošnjačka riječ. Pokušali zapravo da izvučemo poentu neke tri stvari koje su ključne i koje su važne, čini mi se, za postizanje jednog plemenitog cilja, a to je da svom narodu vratite zapravo čitav jedan sistem vrijednosti koji ga čini posebnošću, koji ga čini kao posebnim nacionalnim identitetom. Ja sam imao naravno slobode da izvučem neke tri stvari. To su zapravo tri stvari koje bi tvorile, koje bi formirale, konstituisale taj nacionalni konsenzus, koji je zapravo preduslov da sebe definišete kao evropski narod u punom smislu te riječi. Od jedan naravno sam izvukao, to je odnos prema prošlosti, koji uključuje da sandžački Bošnjaci, ja bih rekao i Bošnjaci na Balkanu kao ukupan nacionalni korpus, imaju isti odnos prema jednoj genocidnoj tvorevini koja se zove Republika Srpska, koja je nastala zapravo na planu genocida. To je odnos prema jednom tihom, neprihvatljivom projektu koji se zove rehabilitacija četničkog pokreta Draže Mihajlovića. To je odnos, zapravo naš napor zajednički, da nateramo ovu državu da do kraja rasvijetli i procesuira sve odgovorne za zločine iz 90. godina, otmice, ubijene, nestale, terorisane. I pod dva, to je naravno jedan zajednički napor da uspijemo da nateramo ovu državu da ispoštuje Ustavom i zakonom naša garantovana prava u oblasti jezika, obrazovanja, kulture i informisanja. I naravno to je treća stvar, najosjetljivija, najvažnija, a to je da zajedničkim naporima u sljedeće 4 godine postignemo da izdejstvujemo za ovih 6 sandžačkih opština u Republici Srbiji da imaju status regionalne autonomije u skladu sa zakonima, u skladu sa međunarodnim standardima, sa standardima Evropske unije, i čini mi se da te tri stvari na jedan veoma, rekao bi, manifestan način moramo da racionališemo i da sa svim onima koji se ne slažu o mnogim stvarima drugim, da postignemo konsenzus i da sedemo za stal oko ove tri stvari koje ne smijemo ni na koji način ne samo dovoditi u pitanje, nego otvoriti prostor za manipulaciju ovim veoma važnim, rekao bi, životno važnim trim temama. I ja sam potpuno optimista da ćemo u sljedeće 4 godine, upravo u kontekstu obilježavanja Dana bošnjačke nacionalne zastave, uspjeti da dosegnemo taj plemenit cilj za koji je vrijednost sigurno uložiti čitav svoj život. U Bošnjačkoj riječi može se naći veliki broj interesantnih naučnih i istraživačkih radova o radu na polju ostvarivanja nacionalnih prava Bošnjaka, očuvanju i negovanju tradicije i kulture.